نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo odabrali u ovom našem druženju dva hadisa kojima će biti riječi. Jedan se tiče akaida, drugi se tiče fikha, pa ćemo danas znači govoriti o hadisu koji je vezan za akaid. I ja sam ovako znači postupio po znači želji organizatora, iako je sigurno se moglo znači govoriti i o drugim tematikama, međutim ne može se na jednom seminaru iscrpiti ono što se može kazati o hadisu ili o hadijskim naukama i znanostima, iako je meni bilo lično želja da govorim o samoj hadijskoj nauci u smislu hadijskih zbirki, što bi s jedne strane bilo korisno, s druge strane ta tematika bi možda mnoge i umorila i zamorila, zato što je precizna, iako ne bi ulazila u detalje, ali komentar hadisa, on je sigurno posebno bitan i vrijedan, jer najbitnije čime čovjek, u što čovjek može trošiti svoje vrijeme, se znači da razumije riječ uzvišenog Allaha i riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, mi smo danas inshallah ta'ala sa oporukom poslanika sallallahu alejhi ve sellem ibn Abbasu u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i bilježi ga imam Ahmed. Od ibn Abbasa kaže: jahao sam iza poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kuntu radifan nabiji sallallahu alejhi ve selleme, fa qala ya gulam inni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihin, kaže: o dječače, ja ću te poučiti riječima koje će ti koristiti za Allahu pomoć. Ihfazillah yahfaz, čuvaj Allaha, čuvat ćete. I dalje onda je poslanik sa osvijem spomenuo hadis u kome kaže: čuvaj Allaha, naći ćeš ga pred sobom. Znaj za Allaha u izobilju, znaći Allah za tebe u oskudici. Kada moliš, moli Allaha, a kada pomoć tražiš, traži od Allaha. Pero je presahlo za ono što će biti. Kada bi sva stvorenja htjela da ti neku korist pribave koju ti Allah nije propisao, ne bi ti je pribavio. A kada bi sva stvorenja htjela da ti nekakvu štetu nanesu koju ti Allah nije propisao, ne bi ti je mogli nanijeti. Znaje da je u strpljivosti u onome što ti je mrsko veliko dobro, i da je pobjeda sa strpljenjem, i da je razgala sa teškoćom, i znaj da je sa mukom olakšanje. Ovaj hadis koji je zabilježio imam Tirmizi i drugi, je ocijenio ga imam Tirmizi i šejh Albani su ocijenili dobrim, i također imam Ibn Ređep, i kaže da ima više različitih puteva. Kada kažemo da hadis ima više različitih puteva, kada to učenjaci govore, oni time žele da ukažu na njegovu utemeljenost, odnosno da hadis koji je prenešen sa više različitih puteva ima puno veće predispozicije da bude vjerodostojan i da bude autentičan od hadisa koji je došao jednim putem. Jer više različitih puteva ukazuje na utemeljenost hadisa, kao i kod nas ljudi, kada jedna vijest dođe od pouzdani i mi je vjerujemo. Međutim, kada dođe ta vijest ista, bez ikakve izmjene, sa 10 različitih strana,
onda nema sumnje, znači, da kod ljudi ta vijest ima, znači, posebno mjesto, odnosno autentičnost. Pa učenjaci često spomenu vjerodostojan put hadisa, a nakon toga spominju i druge, znači, njegove pute, odnosno verzije kojim se navodi dotično predanje, znači da ukažu na njegovu autentičnost, odnosno da ukažu na njegovu utemeljenost. Kaže Ebul Feređ ibnul Džauzi u svome dijelu Sajdul Hatir, u jednom lijepom dijelu koji je napisao, Ibnul Džauzi je bio poznat kao autor i napisao je jako puno dijela. I čak Imam Zehebi kaže da ne zna nikoga od učenjaka, da ne pisao dijela koliko je Ibnul Džauzi. Samo što problem kod Ibnul Džauzi je što nije dovršavao dijela. Počne pisati, pa ga ostavi, pa ga ne dovrši, nije se vraćao više na to dijelo. Pa bi tako, znači, pisao svoje djela, rahimehullahu ta'ala. Kada je govorio o ome hadisu, kaže tedebertu hadal hadise fe edhešeni. Kaže, ja sam razmišljao o ome hadisu, kaže, pa me je ostavio smetenim, zbunjenim. Gotovo da me je izbezumio, hoće kazati. Znači, od poruka koje ovaj hadis nosi. Ovako velikog učenjaka, kaže, ostao sam zapanjen, zbunjen pred ovim hadisom i porukama koje nosi. Ako je zbunio jednog velikog učenjaka hadis, ne u smislu da je zbunio, znači po pitanju nejasnoća, nekakvi koji imaju hadisu, nego je zbunio u smislu velikih poruka i tog jezgrovitog govora koji je dat poslaniku, da može kazati sa malo znači riječi, da može obuhvatiti značenja koja mogu, znači, koristiti tako društvima i čovječanstvu, znači do sudnjeg dana, i da može čovjekovu vjeru sažeti u jednom kratkom hadisu poput ovoga predanja. Pa kaže dalje Imam Ibnul Džauzi, kaže, i velike li štete, kaže, kada su u pitanju ljudi neznalice koji ne znaju odnosno ne poznaju pravo značenje ovoga hadisa. Znači, pročitaju ga i pređu preko njega, a u stvari nisu shvatili šta je, znači, bit onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i koliko se, znači, o tome može pričati. Mi ćemo danas u ovom našem druženju govoriti uz Allahovu pomoć o prvom dijelu, odnosno prvoj rečenici ovog hadisa, kome se kaže ihfazillah yahfaz, čuvaj Allah, čuvat ćete. To će biti, znači, tema našeg današnjeg predavanja. Nećemo izlaziti van toga, zato što ovaj hadis, da bi se pojasnio, znači, precizno i detaljno, i da bi se ukazalo na sve, znači, njegove finese i na ono na što ukazuje, treba sigurno 5, 6, a možda i do 10 predavanja dobri. Međutim, mi ćemo danas spomenuti, znači, ovaj dio, pošto je on bitan, prvi je spomenuto hadisu i on ima sigurno, znači, svoje mjesto u svemu ovom. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. U ovom hadisu uzvišeni Allah naređuje jednu stvar, naređuje, znači, obavezuje ljude da čuvaju uzvišenog Allaha, i on njima garantuje da će on njih čuvati. Ovdje, kada se kaže ihfazillah, čuvaj Allaha, ne misli se nikako čuvaj Allahovo biće, to ne smije niko razumjeti i shvatiti, niti to ima ko mogućnosti. Znači, da čuva Allahovo biće, to je nemoguće. Niti je uzvišen Allah potreban toga, niti to čovjek može. To ne može ni melek bliski, ni odabrani poslanika, kako bi onda mogao obični čovjek. Pa čuvanje, znači, Allaha, misli se, čuvaj njegove granice i čuvaj pravo koje uzvišen Allah ima, pazi na njegove naredbe, kloni se njegovih zabrana, znači, pazi na granice koje je postavio uzvišeni Allah, tebareke ve teala. Pa u ovaj hadis ulazi, znači, obavljanje svih vađiba i ostavljanje, znači, svih harama. U prvom redu, svakako. A nakon toga da čovjek ostavi, znači, ime kruhe i da čini sunneta, svakako, znači, to je pohvalno i moglo bi sa druge strane, znači, vezati se za značenje, znači, ovoga predanja. Došlo je u hadisu Ebu Thaleb al-Hushani radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna Allaha farada faraide fala tudayyuha." Allah je propisao farzove, pa nemojte ih zanemariti, nemojte ih zapostaviti. Wa harrama
hurumatin felaten teki huha, felaten teki, felaten tehi kuha. I kaže, i on je zabranio određene stvari, pa nemojte ih činiti. Uhadde hududen fela tate duha. A on je isto tako postavio granice, nemojte ih prelaziti. Znači, u ovom hadisu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da se čovjek treba držati, znači, granica koje je postavio uzvišeni Allah i da mu nije dozvoljen da prelazi te granice. Ovaj hadis je zabilježio imam Tabarani, zabilježio je također imam Darekutni, Ebu Nuaym, i kaže Ibnul Kajim da ovaj hadis vjerodostojan, a dobri su ga cijeli imam Neovi, imam Sem'ani, Šejh Albani i drugi učenjaci. I ovo ne treba da nas buni kada kažemo da je da su neki učenjaci ocijenili hadis vjerodostojnim, drugi dobrim, jer je ocjena hadisa vjerodostojnim i dobrim, to je ijtihad. Znači, to je ijtihad, pa svako ocjeni shodno onome što vidi, znači, iako su te dvije ocjene, iako se razlikuju s jednog aspekta gledanja, ne razlikuju se s aspekta, znači, prihvatanja i rada po tom hadisu, jer se u akaidu i u fikhu radi i po dobrim hadisima. Uzvišeni Allah kaže وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللَّهِ, i oni koji Allahove propise čuvaju, pazi na njegove granice. Pa uzvišeni Allah hvali u Kur'anu, znači u suri Teube, hvali ljude koji paze, znači, na propise i na Allahove granice, da ih ne prelaze, jer je to fisk. A fisk je izlazak iz pokornosti. I fisk je došao od riječi feseka, je fsuku, što znači izići iz nečega. Pa zato kažu Arapi, kažu fesakati rutabe. Kažu datula je učinila fisk, izišla iz svoje ljuske. Pa tako i čovjek čini fisk kada iziđe van okvira pokornosti. On je, znači, onda fasik. Pa je to izlazak, znači, iz pokornosti. I ovdje se kaže čuvajte Allaha, znači čuvajte Allahove granice. Najbitnije što čovjek može čuvati od Allahove granica jeste da pazi na svojih 5 dnevnih namaza. Da pazi na 5 dnevnih namaza. Uzvišeni Allah kada govori o nevjernicima šta ih je dovelo u sekar, u džehennem, kaže tabarake wa ta'ala ma selekekum fi sekar, šta vas je dovelo u džehennem? Prvo što su odgovorili, kazali su lem neku minul musallin, nismo klanjali. Znači, nismo klanjali. Pa ovaj hadis, znači, odnosno ovaj ajet, islamski učenjaci uzimaju za dokaz da je nevjernik zadužen sa ograncima šerijata. I da će biti, kaže, nevjernik zato što nije klanjao i zato što nije zekijat davao i zato što nije obavljao druge svoje, znači, obaveze. A neće mu to biti primljeno osim da izgovori šehadet. Pa je, znači, zaduženi, bit će kažen za to, ali ako bi to činio ovdje, neće mu biti primljeno, osim, znači, da prije toga uđe u islam. Uzvišeni Allah kaže وَحَافِظُوا عَلَى الصَّلَوَاتِ وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, dobro pazite na svoje namaze, čuvajte namaze i srednji namaz. Srednji namaz je, to je ikindija namaz. I ovdje uzvišeni Allah ovaj ajet spominje u kontekstu ajeta koji govori o razvodu braka. Razvod braka, pa govori o namazu, pa govori nakon toga opet o razvodu braka. Čuvajte namaze i posebno i kindiju namaz. Jer ljudi, znači, često kada dođu problemi bračni, ponekad se zabave time i zaborave, znači, svoje obaveze prema gospodaru, namaz i sliče o tome, ili nisu skrušeni u tom namazu zbog problema koje imaju, pa onda uzvišeni Allah, znači, spominje i govori, znači, podsjeća ljude na ovu činjenicu. وَلَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ, i oni koji čuvaju svoje namaze, paze na svoje namaze, znači obavljaju na način kako su propisani i znači nisu u tom pogledu sahun, oni koji su nemarni. Jer je takvim, znači takvoj vrsti klanjača pripriječeno, znači, u Kur'an. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, 5 dnevnih namaza Allah je propisao robovima. Pa ko dođe s tih 5 dnevnih namaza i nije zanemario ništa od njih,
umanjujući njihovu vrijednost, znači nemarno se odnoseći prema tim namazima, kaže ima kod Allaha ugovor da ga uvede u džennet. Tako je zabilježio imam Ahmed i tako je zabilježio imam Ebu Davud ibn Hibban i Malik i drugi od Bade ibn Samita sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dakle, čovjek koji dođe na sudnji dan i obavljao je 5 dnevni namaza i činio ostalo što mu je naređeno, naravno, ali je namaz kruna, pa zbog toga je spomenut, kaže Allah ima ima kod Allaha ugovor da ga Allah uvede u džennet. To je znači jedan veliki poticaj ljudima da ustraju u svojim znači, namazima, jer ko ostavi znači, namaz, on je prekinuo svoju vezu sa svojim gospodarom, a kod jednog dijela učenjaka taj čovjek nikako više nije musliman. Isto tako, uzvišeni Allah je naredio da se čuva, ovdje govorimo, čuvajte Allaha, znači čuvajte Allahove granice. Da se čuva i da se pazi, da se vodi briga o abdestu. O abdestu, kako došlo od Isu i kod Ibn Mađe i kod mama Ahmeda. I dalim je ose obana radi Allahom, da je poslanik sa osanem rekao la yuhafidhu ala l-wudu illa mu'min. Na o abdestu ne vodi brigu osim pravi vjernik. Znači pravi vjernik je taj koji vodi brigu o abdestu i on se ne poigrava abdestom za razliku jeli, od oni koji ne vode znači brigu o tome. A abdest je ibadet sam po sebi. I zato kod većine islamskih učenjaka, mimo hanefijske pravne škole, abdest znači za abdest treba nijet. Ko bi abdestio bez nijeta, kod većine učenjaka takav abdest ne bi bio validan. Za razliku od hanefijskih učenjaka koji kažu da je abdest sredstvo kao pokrivanje recimo stidnog mjesta za namaz. Čovjek koji bi klanjao namaz i pokrije stidno mjesto prije namaza, ne mora imati nijet da bi žena koja oblači, ne znam, džilbab za namaz, da klanja, ne mora imati nijet da time želi da pokrije tijelo da bi klanjala. Dovoljno je da je obuče, ne mora imati nijet. I namaz je ispravan. Kažu tako i abdest. Međutim, došle su brojne hadise kojima spominje ko uzima abdest, da ima nagradu, da čovjek koji kako mu pada sa zadnja kap sa brade, vode, znači voda koja kapa s brade i sa prstiju i tako dalje, da mu prišao se gdje s time. Pa ukazuje znači da je abdest znači isto tako i ibadet. A za ibadet je potreban nijet. Pa nema sumnje da treba znači osoba prije znači abdesta, pored toga što izgovoriti bismillah, da nijeti znači svojim srcem šerijetsku čistoću. Šerijetsku čistoću znači u protivnom bi, ako bi abdestila bez nijeta, što je malo teško. Znači, teško je osoba da ode da abdesti bez nijeta. Ali ako bi to uradila, kada bi to pretpostavili, onda njen namaz ne bi bio validan, ne bi bio ispravan. Pa treba, znači, imati nijet za abdest. I naredio je uzvišeni Allah da čuvamo naše zakletve. Da čuvamo naše zakletve. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Zalike kefaretu ejmanikum idha haleftum, uhfazu ejmanikum. To je iskupina za vaše zakletve koje prekršite i brinite se, vodite brigu, čuvajte svoje zakletve. Čuvajte svoje zakletve. Znači, vodite brigu svojim zakletvama, to jeste ako se zakunete, onda to ispoštujete. A ako ne ispoštujete, vidite da je nešto suprotno tome, bolje od toga, onda, znači bolje od toga na što ste se zakljali, onda je potrebno da čovjek prekrši svoj zakljetvo i da učini ono što je bolje, kako kaže poslanik Salasarame, kaže, ko od vas se zakune da će nešto uraditi, pa vidi nešto bolje od toga, neka, znači prekrši zakljetvo, neka se iskupi, neka se iskupi. A iskupina je tako poznata, فَكَفَارَتُهُ إِطَعَمُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ. Da se nahrani 10 siromaha ili da se obuku, da ih odjevne odjećom, znači koja pokriva bar njihova stidna mjesta, odnosno odjećom u kojoj mogu obaviti namaz, ili da oslobodi roba. Ako ne nađe jednu od tri spomenute stvari ko nije u mogućnosti, e onda posti 3 dana. Pa je kod nas znači ustaljeno, pogrešno da
osoba kaže nešto se zakune i neko kaže nemoj molim te, dobro kaže u redu, postit ću tri dana i prekrši. Nećeš ti postiti tri dana, nego ćeš ti prvo nahraniti siromaje. Znači, prvo ćeš nahraniti siromaje. A ako je nema u ovoj našoj Bosni, onda je nema nigdje na zemlji. Znači, tako da ne može kazati nema siromaha. Siromaha znači ima nahraniti ili odjeću kupiti. Roba osloboditi to nema definitivno. A ako sve to ne može, iz financijskih razloga, ili zaista ne nađe, evo onda, znači, nakon toga prelazi, znači, dolazi ta alternativa, a to je post tri dana. Jer su ajetu kaže, ako ne uspije naći, i ne uspije uraditi nešto prethodno spomenuto. Pa je ovdje uzvišen je Allah rekao, وَحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ čuvajte svoje zakletve. Pa je čovjek dužan da čuva i da vodi brigu svoj zakletvi, jer će biti pitan, bit će pitan, zbog čega se je zaklanjao i je li to ispunio, odnosno je li se iskupio ako je zakletvu prekršio. I zbog toga su naši prethodnici vodili veliku brigu o svojim zakletvama. Među njima je bilo oni koji se nikada nisu zaklanjali, nikako. A bilo je među njima onih koji su ponekad se radi sigurnosti iskupljivali. Bojeći se da eventualno nije prekršio zakletvu, on bi se iskupio. Ako nije bio dužan, čovjek je definitivno dužan, znači da se iskupi onda kada je ubijeđen da je prekršio zakletvu. A sama sumnja, puka sumnja, znači ne obavezuje čovjeka da se iskupljuje. Međutim, oni su iz te svoje velike bogobojaznosti ponekad se iskupljivali, bojeći se znači da postoji eventualna mogućnost znači da su oni prekršili tu zakletvu, jeli? Imam Ahmed je jedne prilike oporučio, odnosno to je bilo na smrtnoj posteli kada je bio, oporučio je da za njega znači da ga iskupe zbog njegove zakletve, pa su ga upitali o čemu se radi, kaže čini mi se da sam jedne prilike prekršio zakletvu, čini mi se, znači nije rekao sigurno sam ili, nego čini mi se, znači to je ta bogobojaznost našeg selefa, pa su se zaklenjali, znači i zato nije čovjeku lijepo, jer naravno zakletva ima pitanje zakletve i zavjeta, to je poglavlje u fiku o kome se posebno govori, jel tako, i kada je zakletva aktuelna i kada će se računati, jel tako, zakletvom, za razliku od osoba jel, kojima na jeziku izlazi vallahi, vallahi, jel tako, za svaku sitnicu vallahi, a neci na zakletvu, to je govor koji se ne uobziruje, znači u ovome slučaju, nego za zakletvu treba, znači nije da čovjek želi zaista, znači da se time zakune i nakon toga ako prekrši, onda bi bio dužan, znači da se iskupi. Prenosi se od Ejuba alejhisselam da je jedne prilike prolazio pored dvojice ljudi koji su se zaklenjali. Pa je otišao i iskupio za oba dvojicu. Znači, dvojica stoje, hoću, vallahi, nećeš vallahi, hoću, vallahi, nećeš vallahi. Jedan i drugi se zaklenju. Pa kada je bio Ibalisilam našao tako pored dvojice, otišao bi i iskupio za jedan od njih dvojice, definitivno mora prekršiti. Mora biti ja jedno, ja drugo. Pa bi on iskupio za oba dvojicu, pa koji bude, znači, prekršio, da mu bude, znači, iskupljena zakletva, jeli, u tom slučaju, da ne bi ni jedan od njih bio griješan. I to je čovjek koji želi ljudima dobro. To je čovjek koji želi ljudima dobro, znači da uradi nešto što nije dužan uraditi. Da bi se on sačuvao grijeha. Pa kako onda kada je pitanje ono što si dužan uraditi u pogledu drugih, da se sačuvi grijeha? A to je recimo da zatvoriš mu puteve i vrata, da priča o tebi ili da nalaziš se na mjestima gdje će te neko zbog toga optužiti, osuditi, pričati o tebi ili ne znam, da čovjek ponaša se ili da radi bilo šta zbog čega će biti predmet polemike, znači u jednom društvu, među ljudima i sl. tome, onda je dužan da zatvori ta vrata. Je li tako? Onda je dužan da zatvori ta vrata. I Ejub alejhisselam je jedne prilike kada se je zakleo da će svoju ženu, na posteli kada je bio bolestan, zakleo se da će svoju ženu udariti sa 100 bičeva. Zakleo se, zbog čega se je zakleo da će udariti,
Učenjaci oko toga imaju, u Feseri imaju četiri različita mišljenja. Šta je ona to uradila, kakav prestup, pa se on zakleo da će ovaj udariti 100 bičeva. I nije bitno sada, znači, zbog čega i onaj Feseri mišljenja, zbog čega je to bilo. Uglavnom, uzvišeni Allah, azzawajal, kaže Huz bi jedike tikusen fabri bihi wala tahnes. I ti uzmi svojom rukom jedan snop koji ima 100 klasova, tako? I udari je jedan put. I to je kao, jel, bit će za 100 bičeva. Biće da ali kaže, ali zakletvu ne prekrši. Pa je izvršio, znači, ono što je, iako to nije bilo, znači, 100 klasični bičeva, nego jednim snopom, znači, da, ovaj, da ne prekrši svoju, znači, zakletvu. Jeste. Isto tako, čovjek je dužan da čuva svoju glavu i svoj stomak. Došao je iz koga bližemo Mahmed ibn Imam Tirmizi od Ibn Mesoga, radi Allah, ono da je poslanik sa osallam rekao Istahiju min Allahi haqqa l'haja, wa min istahija min Allahi haqqa l'haja, fal jahfadil rase wa ma wa'a, wal jahfadil batne wa ma hawa. Kaže, stidite se Allaha istinskom stidljivošću. Ako se Allaha istinski bude stidio, neka čuva svoju glavu i ono što je u glavi i neka čuva svoj stomak i ono što je oko stomaka. وَلْيَذْكُرِ الْمَوْتَ وَالْبِلَ وَمَنْ أَرَادَ الْأَخِرَةَ تَرَكَ زِينَةَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَمَنْ فَعَلَ ذَلِكَ فَقَدْ إِسْتَحْيَ مِنَ اللَّهِ حَقَّ الْحَيَاتِ. Neka se sjeti smrti i nedaća, ako bude žudio za ahiretom, ostavit će dunjaluk i njegove ukrase. Ako bude tako činio, on se istinski stidi Allaha. Pa je ome hadisu, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači, da čovjek treba čuvati svoju glavu i svoj stomak. Naravno, mi uzmamo iz hadisa ono što nas zanima i što ovaj služi tematici o kojoj govorimo. A to je dio hadisa tako, ihfazillah, ihfaz, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Pa je ovdje rekao poslanik, ali sa nama, ko se budi Allaha istinski stidio, čuvat će svoju glavu i čuvat će svoj stomak. Iz ovaj hadis kaže imam Enevi i šejh Albani da ima dobar lanac prenosilaca. Čuvaj glavu i ono što je u glavi. Misli se na čulo, znači sluha, čulo vida, jer su čula sva, znači jezik čovjekov, jer su sva čula, znači smještena, jeli u čovjekovoj glavi i zato je došla zabrana udaranja po licu. Znači, zabranjeno udarati po licu, čak i životinju, znači ne treba udarati po licu, jer je u tom pogledu došla zabrana, ovaj, da je poslanica rekao da je prokleo onoga ko udara životinju po licu, ili žigosuje. Pa je, znači, ako je zabranjeno udarati, znači, po licu životinju, onda je zabranjeno udarati, znači, Benu Adema, znači, da je to preče, jeli, da je to preče, znači, za zabranu. Isto tako udaranje po glavi ne smije biti jer je to znači štetno, a poslanik sa osnovom kaže u hadisu koji je došao od 8 ashaba, kaže la darara wa la dirar, nema štete ni štetenja, nema štete sebi, ne nanosenje štete znači nekome drugom. Da čuva čovjek znači isto tako svoj stomak i ono što je oko stomaka, da čuva svoje, znači, srce, jer je srce, znači, u blizini stomaka, i da čuva, znači, kazali smo svoju glavu, ono što je u glavi, čuva čulo vida, čulo sluha. Ja tako, to su dvije velike blagodati. I islamski učenjaci se razilaze da li je veća blagodat čulo sluha ili čulo vida. To je poznato razilaženje među pravnicima. Šejh Islam Ibn Tejmije, naravno nas kad neko pitao šta je veća blagodat, vidjeli sluh, šta bismo kazali hađe? Jedno i drugo. Jedno i drugo, ali ipak sluh. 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 Šejh Islam Ibn Tejmije kaže da je vid veća blagodat. Kaže, vid je veća blagodat zato što će čovjek na sudnjem danu vidjeti Allaha vidom. A gledanje u Allaha je najveća blagodat. Međutim, ispravno je mišljenje ovo što je hađi odabrao. Da je sluh veća blagodat od vida. Zato što čovjek sluhom može nadomjestiti vid djelomično. A vidom ne može nadomjestiti sluh.
I najveći dokaz da je sluh veća blagodat od vida jeste to što je kroz generacije bilo stotine, da ne kažem hiljade alima koji su bili slijepi. I to mu ništa to da bude alim. A nema ni jednog alima, ne znam da je bio ikada alim da je bio gluh. To mi nije poznato. Znači nije poznato da je bio alim gluh. Jer mu gluhom ne možeš dostaviti. Čulom sluha ti možeš razumjeti Allahove riječi, riječi poslanika sa osvom. Iako je ne vidio, nemaš potrebe da je vidiš. A bez čula ne možeš to. Ostavite to danas što je neko uveo jezik pa objašnjava i tako dalje. Međutim, da bi čovjek shvatio to i razumio na najpotpuniji način, treba mu šta? Treba mu čulo sluha. Tako da je čulo sluha definitivno, iako je kod ljudi jeli, vid je vid, to definitivno. Međutim, ovaj čulo sluha ima svoje mjesto i ono je veća blagodat po svemu sudeći, znači od čula vida. Dobro. Pa je čovjek dužan, znači da čuva svoju glavu i da čuva svoj stomak, da u svoj stomak ne unosi nego ono što je halal od hrane i pića, da ne koristi znači ništa, jer je tijelo koje odraste u haramu, ono je preče džehennemu i džehennemskoj vatri. Tako. I od stvari koje čovjek treba čuvati jeste da čuva svoj jezik i da čuva svoje stidno mjesto. Kako je došlo od Isu Aisha radijallahu ta'ala anha, koga bilježi imam al-Haraiti i koga bilježi imam Ahmed i Tirmizi i Muhibban, da je poslanik sa osam rekao istetani je tuharani od dženne men hafiza ma bejne lihijeihi u rižlejihi dehalan dženne. Kaže dvije skupine ljudi će ući u džennet, onaj ko bude čuvao ono što je između dvije brade, to jest između brkova i brade, ovo je spomenuo, znači ovdje muškaraca, mogli bi kazati između dvije usne, mogli bi u jednom slobodnijem to prijevodu prevesti, između dvije usne, misli se na jezik, da se to odnosi na muškarca i na ženu, podjednako, a žene nemoj brade, jel tako? Ko bude čuvao ono što je između dvije brade, između dvije usne, da kažemo, u slobodnijem prijevodu, i onaj ko bude čuvao ono što je između njegovih nogu, misli se znači na spolni organ, odnosno da se čini namara. I kaže poslanik sa osnovim u drugom hadisu, a najviše što će uvoditi ljude u džehennem jeste jeste nemoral, odnosno nečuvanje stidog mjesta. Pa je uzdišeni Allah znači naredio vjernicima da čuvaju da se čuvaju nemorala u suri An-Nur, Al-Ahzab, Al-Mu'minun, suri Al-Ma'arij, naredio je znači da čuvaju svoje svoje spolne organe kako je došlo znači u ovaj tim znači surama, to jeste govoreći znači u čuvanju od nemorala. Pa je čovjek dužan znači i žena da čuvaju svoj jezik i da se čuvaju nemorala jer će ovaj zbog toga ljudi završavati znači u vatri džehennemskoj jadan billah. Kaže Ebu Idris al-Haulani, učenjak iz generacije Tabina, da je prvo što je Allah azzawajal poručio Ademu alejhi selam nakon što je sišao na zemlju, da čuva svoje stidno mjesto. Misli se spolni organ, ali kada se kaže stidno mjesto, ovako kada prevodimo globalno, misli se na spolni organ, a ne moral, jer je stidno mjesto širi pojam, znači od samog spolnog organa. Pa negdje u prevodima u hadisima stoji, znači tako prevedeno je stidno mjesto. A ne mislim za stidno mjesto, ono su mislim znači na taj uži dio stidnog mjesta, tako da je ti prevodi nisu precizni jer ovaj stidno mjesto žene je njena podlaktica i njena leđa i ne znam njena kosa, a to se sve razlikuje znači od onoga u čemu se znači spominje u hadisu. Jest. Pa je obaveza čovjeku znači da čuva sebe, da ne upade u nemoral, da ne čini ono što čine neznalice i što čine recimo šije koji sklapaju nekakve brakove, znači na određena dogovorena vremena i slično tome. Brak mora biti znači na nedogovoreno vrijeme. Znači, kad bi dvoje sklopili brak na 100 godina, da kažu, ne vrijedi. Ugovor bračni na 100 godina, posle 100 godina raskidam ugovor, ne vrijedi. Taman, iako neće živjeti 100 godina, ne možeš ga ograničavati. Ženimo se,
ala bereke. Pa dok ide, ide. Kad ne ide, uzvišeni Allah je dozvolio tako da se ljudi rastanu. Međutim, da se ograničava, vremenski ne. Ograničenja vremenski znači nema. Ograničenja vremenski nema. Dobro. Čuvat ćete. Ovo je bilo, čuvaj Allaha. Čuvaj Allaha. Čuvat ćete. Ako uradiš ti, Allahov robe, to i to, dobit ćeš, znači, kao nagradu, šta? To i to. Pa to se kaže, el džezao min džinsin amen. Nagrada je shodna dijelu koga čovjek čini. Nagrada je shodna dijelu koga čovjek čini. Ti si čuvao Allahove granice i pazio na njega, onda uzvišeni Allah, a za ožele, pazi na tebe, znači, kao na svoga roba. To je kao ajet u kome uzvišeni Allah kaže... وَأَوْفُوا بِعَهْدِئُوا فِي بِعَهْدِكُمْ Vi ispunjavajte svoju obavezu prema meni i ja ću svoju prema vama. I kao ajet إِنْتَنْسُرُ اللَّهَ يَنْسُرْكُمْ Ako vi Allaha pomognete, i on će šta? Vas pomoći. Znači, ako vi uradite ono što je do vas, i Allah će, znači, s druge strane, znači, pomoći vama. I zato je poslanik sa osaname učio na večer i ujutru. Učio dovu koje kaže, između ostalo, وَحْفَذْنِي مِنْ بَيْنِ يَدَيَّ وَمِنْ خَلْفِي Ti me čuvaj ispred mene i iza mene. On je mini, on šimali i s moje desne i s moje lijeve strane, وَمِنْ فَوْقِي وَاُذُ بِي عَظَمَتِكَ أَنْ أُخْتَالَ مِنْ تَحْتِ I ovaj, ja se utječem tvojom i, znači, iz desna i s lijeva, iz gornje strane i utječem se a tvojom veličinom da budem uništen ispod mojih nogu. Da mi se zemlja otvori, da me proguta ili da budem na neki drugi način, znači uništen, utječem se tvojom veličinom. Tako je zabilježio imam Ebu Davud, imam Nesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." U suri Ar-Ra'd kaže: "I svako od vas ima čuvare ispred njega i iza njega, koji se smjenjuju i po Allahovom naređenju nad njim bdiju." Znači, ima čovjek čuvare. Čuvaju meleki insana od onoga što mu nije određeno. Pa kad dođe Allahova odredba, oni se povuku. Pa se onda desi. Čuvaju te, voziš auto, čuvaju te. I kad dođe vrijeme sudara koji ti je propisan, onda se meleki povuku i onda ti, ja tako, desi se ono što ti ne voliš, što ti prezireš. Pa te čuvaju, znači, dok ne dođe Allahova odredba, jer niko ne može Allahovu odredbu spriječiti, jel tako, i ništa ne mijenja Allahovu odredbu osim doma. Pa uzvišeni Allah čuva, znači, čovjeka, njegovo tijelo, čuva njegovo zdravlje, čuva njegovu pamet, čuva njegovu čast, čuva njegovu porodicu. To je sve čuvanje, znači, uzvišenog Allaha, ovaj, kad je u pitanju njegov rob. Jedne je prilike, jedan veliki učenjak koji se zvao Ebu Tajib Taberi, koji je umro 450. hidžreske godine, doplovila, a kaže se da je prešao, da je imao oko 102 godine i da je imao potpuni razum, znači, pamet, pamćenje, ništa gubio nije. Pa je doplovila lađa u luku na kojoj je on bio. Pa se on zatrkao i skočio. Svrha lađa je dole na zemlju. Bila velika visina. Pa su dole oni koji su čekali lađu, počeli ga, znači, osuđivati. Napali ga. Ovaj, pogledaj se kako si star, skačeš sa tolike visine, želiš to, da se desi ili to. Pa im je rekao, kaže, ovi naši udovi, jeste na ruke, na noge, kaže, mi smo, kaže, ove naše organe čuvali u mladosti, pa nam ih je Allah sačuvao u starosti. Pa mogu skočiti sa te visine, pa se ne bojim za sebe. Jer sam u mladosti bio pokoran Allahu, nisam koračao tamo gdje uzvišeni Allah ne voli, nisam svojim rukama činio ono što moj gospodar ne voli čime nije zadovoljan. A suprotno tome je ono što je Džunejd vidio, poznati mu Fesir, vidio čovjeka koji sjedi i prosi, a star bio. Stari djedo prosi, pa je rekao, kaže, ovaj je čovjek, kaže, Allaha zanemario u
mladosti, pa ga je Allah zanemario u starosti. Znači, ti si živ bio svojim rukama nešto uzrokovao, pa da si došao u to stanje da sjediš i čekaš ko će ti nešto dati. Znači, nešto si uradio u tvom životu, nije bilo nešto u redu, napravio si prijestupe, pa te uzvišen je Allah na kraju, znači, time iskušao. Naravno, ne mora biti generalno pravilo. Čovjek može osiromašiti, najbogobojazni može osiromašiti. Međutim, često to biva, znači, zbog onoga što čovjek nije, znači, izvršavao od svojih obaveza prema stvoritelju uzvišenom azevođenom. I uzvišen je Allah čuva čovjeka a zbog njegovih dijela koja čini, čuva njega i njegovu porodicu. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. I njihov otac je bio dobar čovjek. Otac, on je tima što su ostavili, znači riznica koja je ostala, bio dobar čovjek, pa je uzvišen je Allah sačuvao, znači njima, njihovu riznicu zbog babe. I zato je Sa'id ibn Musayyib, poznati tabin, bi klanjao dugo. U namazu bi bio. Pa bi ga upitali, zašto si toliko dugo u namazu, zašto klanjaš? Kaže, pa bi pručio ovaj ajet. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. A njihov otac je bio dobar čovjek. Kaže, ja ovim čuvam moju djecu, čuvam moju porodicu, mojim dobrim namazom. Ja čuvam, znači, čuvam ovu moju djecu i moju porodicu. Pa čovjek, znači, svojom pokornošću gospodaru uzvišenom čuva, znači, čuva svoju porodicu. Ebu Nuajm je zabilježio u svome dijelu Al-Hilije u osmom tomu da je bio jedan čoban koji je čuvao ovce, imao svoje stado, ali je bio bogobojazan. Pa bi se ponekad odžunupio, onako kada spava, pa ne bi imao vode da se kupa. Znači u to vrijeme nije bilo lako doći do vode, nije. Pa bi zamolio Allaha, pa bi poslao mu oblak koji bi došao i padala bi kiša samo njemu i on bi se okupao. Znači okupao bi se sam i nakon toga bi znači ovaj mogao da obavlja svoje ibadete. A kad bi išao na džumu, stavio bi, uhrpavao bi svoje ovce znači na jedno mjesto i povukao bi crtu jednu okolo njih. Crta, znači samo po pustinskom pjesku crta kao ograda nekakva. I vratio bi se, ni jedna ovca nije izišla van te ograde. Uzvišen je Allah čuva, znači, svoga roba, ko čuva Allahove granice i uzvišen je Allah, te barak je otala, čuva njega. I ima u ome smislu brojne se predaje navode, možda bi to neko pomislio više da se radi o nekakvim pričama i bajkama, nego o stvarnosti, jeli, po pitanju selefa, kako su, znači, bili čuvani oni njihove porodice. I ovaj, to spominje Ibn Asakir u svojoj povijesti u šestom tomu i drugi su govorili o tome. Međutim, ovaj, ponekad mi to izbjegamo spominjati jer dosta ljudi to smatra izmišljotinama nekakvim. Da je to nemoguće, jer tako svako mjere, sve mjere po sebi. Čovjek koji nema u džepu nego 5 maraka. I kada mu kažeš da neko ima 100 miliona, on se samo smije. To je za njega tako bajka i mišljotina priča, da neko ima, ne znam, 1 ili 2 ili 5, zato što on mjeri po sebi. E tako i ljudi danas. Kerameti su danas zaista, znači, malo ih je, ovaj, ta znači, vjerska čvrstina kod ljudi je mnogi blijeda. I onda kada mu govoriš da su bili ljudi koji su od Allaha imali, znači, keramete, zbog svoga vjerovanja, oni, znači, teško u to povjeruju. Ovo čuvanje Allaha, čuvanje roba od strane uzvišenog gospodara, ima dvije vrste. Prva je vrsta da uzvišeni Allah čuva čovjekovo tijelo, njegovo zdravlje, njegovu porodicu, njegov imetak. I to je jako bitno jer čovjek znači time pomaže se znači na putu do svog gospodara. A imamo drugu vrstu čuvanja čovjeka, a to je čuvanje njegove vjere. I to je bitnije od znači, ove prve skupine. Znači, da čovjek, da uzviše Allah sačuva čovjeku vjeru. Jer i metak će proći definitivno, porodica proći definitivno. Znači, sve što čovjek ima, zdravlje će proći, jednog dana će čovjek biti hrana crvima, koliko god da bio bogati, koliko god da bio učeni, koliko god da bio, bit će hrana crvima. Znači, moraš doći u tamnu rupu, sam, nema niko sa tobom i ostaćeš tu. Porodica 2-3 dana plače i nakon toga već se smješkaju i sve se zaboravlja, a ti sam ostaje, znači to mora proći. Međutim, čovjekova vjera, ona ne prolazi. I
Jer ona biva sa njim, ide sa njim u kabur, njegova dobra djela idu sa njim u kabur, na sudnjem danu prelazak preko sirata će biti shodno dobrim djelima koje ima sa sobom, i znači njegova se vjera ne odvaja od njega, znači ni na dunjaluku, ni u kabru, ni u ahiretu. Nikada, znači i stepen u džennetu ovisi o njegovoj vjeri i o snagi njegove vjere. Pa je čuvanje vjere puno preče od čuvanja tijela koje nije zanemarivo. Nikako. Svako od nas voli da je zdrav, da je, jel tako, da je situiran materijalno, da, ne, da nije muhtač nikome, što kaže naš svijet. Međutim, to nije primarno, znači niti je to ovaj uslov da bi se sudilo da je čovjek dobar ili da nije dobar, nego sudi se po čovjekovoj, po čovjekovoj vjeri, protivno najsiromašniji čovjek na zemlji je bio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i najviše je patio u tom pogledu ili je bio među najsiromašnijima i molio Allah da ga proživi u društvu siromašnjih. Znači da zaštiti čovjeku u vjeru, da ne upadne čovjek u, da ne upadne u problem šehevata ili šubuhata. Problem, znači, poriva, strasti ili u, pro, u problem sumnječenja u vjeru. U prvo su upali kršćani, a u drugo su upali jevreji. I zato mi učimo u namazu, kažemo غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِينَ, ne oni na koje se ti rasrdio, niti oni koji zalutali. Kršćani su htjeli istinu, ali nisu znali zbog svojih šehevata, pa su zalutali. A ovi su zbog svojih šubuhata uvjeli, znači Allah se na njih rasrdio. Pa mi tražimo, znači, utočište i od jednog i od drugog, kako došlo u hadisu, znači, kod Buhari i Muslima, da je Buharija, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, učio, kada bi htio spavati, kaže Allahu dragi, Allahu men kabatta nefsi, fagfir leha, u in srteha, fahfadha, bima tahfadu, bihi ibadake salihin. Kaže, Allahu moj, ako moju dušu uzmeš, iz moga tijela odvojiš, oprosti joj. Ako mi usmrtiš, oprosti mi. A ako mi ponovo dušu u tijelo vratiš, pa čuvaj je onim čime i onim kako čuvaš svoje dobre robove. Onim kako čuvaš svoje dobre robove. Pa čovjek moli, znači da uzvišeni Allah sačuva, ja tako, od onoga što mu može štetiti. I dovio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dovio je Allahumma ihfazni bil islami qa'iman, wa ihfazni bil islami qa'idan, wa ihfazni bil islami raqidan, wa la tuti'a fi aduwan wa la hasidan. Allahu dragi, zaštiti me u mome islamu kada stojim, i u mome islamu kada sjedim, i u mome islamu kada ležim, i nemoj dozvoliti da budem plijen mojim neprijateljima ili zavidnicima. Nemojte zvoditi. Znači, to je dova da uznišeni Allah, znači, sačuva, tako da sačuva robu. Pa čovjek čuva, uznišeni Allah čuva čovjeku u vjeru zbog njegove, znači, njegove dobrote i njegovog nastojanja, znači, da, da bude pokoran svome gospodaru. Došao je čovjek, osamio sa ženom strankinjom i rekao da kaže pozaključavaj sva vrata. Pa je pozaključavala sva vrata. Pa je pitao jesi li sve, kaže jesam sve. Sva su vrata pozaključavana, ostala samo jedna, treba ih zaključiti. Kaže koja? Kaže ova što smo, što između nas i Allah. Ima jedna vrata otvorena, nije trebamo zatvoriti. Znači da zatvorim vrata da nas uzviši na Allah, ne vidi, to je to. Pa je rekao, kaže, izlaz napolje. Znači, znao je, shvatio je da ta vrata se ne mogu zatvoriti. Ne možeš ti uraditi ništa da tvoj gospodar ne zna. Znači, to je nemoguće. Pa je tako, znači, ostavi, nije počinio, znači, ono što je zabranjeno. Pa ko želi da zna šta ima kod Allaha, neka vidi kakav je on pred Allahom, da ne kažem, odnosno šta Allah ima kod njega. Koliko, kakav je on prema Allahu? Kakav je s tim prema Allahu, to će, to je došlo jednom hadisu koji je daif, bileži da je bujana, s ovom usnedu. Međutim, njegovo značenje odgovara općim ciljevim, znači šerijatskim postavkama i normama. Imaćeš, znači, kod Allaha onoliko koliko, znači, Allah ima kod tebe, a Allah nije potreban nas u smislu koliko si njemu pokoran. A on ne treba naše pokornosti, jer kada bi svi bili nevjernici kao srce jednog čovjeka, Allah to neće ništa umanjiti od njegove moći, a kada bi bili svi vjernici kao Ebu Bekr ili kao Džibril, alejhiselam, to neće povećati Allahu moć. To, je, to se, znači, vraća isključivo isključivo, jeli, nama samima. Pa,
Jedno je, znači, žalostno kada vidimo ljude da čine drugima nepravdu, kao da uzvišeni Allah ne postoji, kao da neće ni za što biti pitan, kao da, nego dužan čovjek, znači, da vodi brigu o tome da bi uzvišeni Allah sačuvao njegovu, znači, jer pogledajte Jusuf alejhiselam. Jusuf alejhiselam je bio mlad čovjek. Doveden je, znači, u iskušenje da je ta žena pozvala ga na moral. Bio je mlad čovjek, bio je neoženjen, bio je, znači, u stranoj zemlji, a čovjek u stranoj zemlji čini ono što neće u svome društvu zbog bruke i sramote koja bi mogla da ispadne. Ta žena koja ga pozvala bila lijepa, nije se branila, pozivala ga, prijetila mu zatvorom. Znači, sve je sakupila moguće poticaje i plašenja da ga navede na nemoral. Pa je rekao, rabbi sičnu je habu ilaj i nima je da unel ilaj. Kaže, gospodaru, zatvor mi je držao. Pa še je sačuvao onoga, pratio na Allahove granice, pa ga Allah znači, sačuvao tog iskušenja u kojem mogao upasti, pa ga nakon toga digao da je bio Jusuf alejhiselam, znači odgovoran i dobio znači visoko mjesto koje mu zaslužuje zbog svoje pokornosti. Pa neće se čovjek znači pokoriti svome gospodaru, a da neće znači zbog te pokornosti vidjeti dobro u svome životu, kako on, tako i njegova porodica. Ovo bi bilo nešto kratko o hadisu, znači, odnosno o ovome dijelu hadisa, naravno ovo bi se moglo još govoriti, ali taj dio hadisa, to su riječi Džavami al-Kelim, znači je zgrobit govor koji je dat poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pa bi ovo bilo znači, nešto o značenju čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati, jer u vremenu u kojem mi živimo smatram da je ova rečenica, ovaj dio hadisa svakome od nas prijeko potreban, a i drugi svakako hadisi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali danas ljudi kada znači nailaze nekakva iskušenja ili tegobe i slično tome, onda ljudi to lome preko svoje vjere, što je znači nedaća i što se ne bi trebalo dešavati, pa da podsjetimo se znači na značenje ovih velikih riječi. To je svakako znači naša primarna zadaća, molim gospodara Zođel da nas upodilo ono što je najispravnije, a sutra smo znači u istom terminu znači sa jednim hadisom koji se tiče fikha, pa vidjet ćemo znači onda sutra znači odnosno spomenut ću sutra znači hadis o kome ćemo govoriti. Allahu te'ala, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammedu, ala alihi ve sahbihi.